Zoom prezentaciju proizvoda koji se potencijalno mogu plasirati na tržište Turske organizuje Udruženje proizvođača proizvoda od mesa iz Izmira, Manise i Turgutlua, a pod pokroviteljstvo Ministarstva poljoprivrede i šumarstva Republike Turske, Opšte direkcije za hranu i kontrolu ove zemlje. Novo takmičenje pozvano je ukupno 17 proizvođača. Iz Srbije i Pirota poziv je dobio učesnik sajma pirotske peglane kobasice Ninoslav Stojadinović. On je potvrdio učešće na takmičenju. Pored naše peglane kobasice, biće prezentovan i promovisani proizvodi od mesa iz Kirgistana, Grčke, Nemačke, Finske, Bosne i Hercegovine, Norveške, Irske, Francuske, Švajcarske, Dalmacije iz Hrvatske i sa Kipra. Najpre će biti urađena hemijska analiza proizvoda i analiza sastava proizvoda, a potom i njihovo organoleptičko ocenjivanje. U komisiji za ocenjivanje biće sedmoro istaknutih turskih gastronoma i poznavalaca proizvoda od mesa. U prezentaciji pirotske peglane kobasice sa Stojanovićem učestvovaće i predsednik Udruženja proizvođača pirotske peglane kobasice Marijan Savić. Ovom prilikom biće prezentovani i potencijali grada Pirota.